Abdest. Čišćenje prije namaza. Kako je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzimao abdest? Vjerodostojne predaje o čišćenju i abdestu. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ključ za džennet je namaz, a ključ za namaz je čistoća. Prenosi Tirmizi. Od Ibn Omera radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne prima se namaz bez abdesta. Prenosi Muslim. Alija radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ključ namaza je abdest. Početak mu je tekbir, a završetak selam. Prenosi Ebu Davud, Tirmizi i drugi. Ibn Abbas radijallahu anhu također prenosi da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: naređeno mi je da se abdestim prije obavljanja namaza. Prenosi Tirmizi. Abdest. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. O vjernici, kad hoćete molitvu obaviti, lica svoja i ruke svoje do iza lakata operite, a dio glava svojih potarite i noge svoje do iza članaka. Prenosi se da kada bi Hasan radijallahu anhu, sin Ali radijallahu anhu klanjao, oblačio bi najljepše odijelo. Kad je bio upitan u vezi toga, odgovorio je: zaista, Allah je prelijep i on voli ljepotu, zato se ja uljepšavam za mog gospodara. Nijet. Nijet je uslov za valjanost abdesta. Dokaz za to je hadis Omera radijallahu anhu, u kome se navodi da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: djela se vrednuju prema namjerama. Prenosi Buhari, Muslim i drugi. Bukvalno značenje nijeta za abdest je da onaj koji nijeti mora očistiti svoje srce i misli i fokusirati se u potpunosti samo na abdest, to jest čišćenje, kako bi se očistio i čist stao da se klanja pred gospodarom svjetova. Uzimanje abdesta. Prije početka uzimanja abdesta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi rekao: u ime Allaha. Bismillah. Nijet. Pranje ruku. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je posipao vodu po svojim rukama i prao ruke 3 puta. Prenosi Buhari. Ispiranja usta i nosa. On je onda izaprao njegova usta i nos 3 puta iz jednog poteza. Prenosi Buhari. On je ušmrkao vodu unutar njegovog nosa koristeći svoju desnu ruku,
a onda je izšmrkao svoj nos napolje koristeći svoju lijevu ruku 3 puta, prenosi Buhari. Pranje lica. Onda je on oprao svoje lice 3 puta, prenosi Buhari. Pranje brade, prolaženje prstima kroz bradu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, provlačio bi svoje prste kroz bradu, prenosi Tirmizi. Pranje ruku do iza lakata. Onda je on uzeo ruku punu vode i oprao njegovu desnu ruku do iza lakata, i onda je uzeo ponovo ruku punu vode i oprao svoju lijevu ruku do iza lakata, prenosi Buhari. Potiranje po glavi. Onda je vlažnim rukama potrao cijelu svoju glavu, a zatim je stavio svoje kažeprste u svoje uši i palčevima potrao vanjski dio ušiju, prenosi Ebu Davud. Pranje nogu. Onda je oprao svoje noge do iznad članaka 3 puta, prenosi Buhari. Kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao abdest, on bi između prstiju nogu prao malim prstom svoje ruke, prenosi Tirmizi. Dova poslije abdesta. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko upotpuni uzimanje abdesta i onda kaže: svjedočim da nema Boga osim jednog jedinog Allaha, koji nema nikakva sudruga, i svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Allahu, učini me od onih koji se kaju i učini me od onih koji se čiste. 8 ulaza od dženneta bit će otvorena za njega i on može ući kroz koji želi ulaz, prenosi Muslim. Ašhadu an la ilaha illallah wahdahu la šarika lah wa ašhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Zaključak. Prvo, nijet i izgovori bismillah. Drugo, oprati ruke. Treće, isprati usta, isprati nos. Četvrto, oprati lice. Peto, oprati bradu. Šesto, oprati ruke do iza lakata. Sedmo, potrati glavu i uši. Osmo, oprati noge. Deveto, proučiti dovu kada završimo sa uzimanjem abdesta. Bitne napomene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek počinjao prati dijelove tijela sa desne strane. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prilikom uzimanja abdesta sve dijelove tijela prao 1 put, 2 puta i po 3 puta, osim glave, a glavu je potirao 1 put, prenosi Buhari.